11. osmomartovska zabava u Tesliću, kojoj je prisustvovao veliki broj pripadnica ljepšeg pola, ostavila je mnogima pozitivne utiske. Opštinska turistička organizacija u saradnji sa agencijom Fimpos i ove godine potrudila se da zabavu učini što ugodnijom, a kako to obično biva, da izabere i ženu godine. Ova 11. po redu laskava titula pripala je Slavojki Lukić iz Đulića, koja je sugrađanima odavno postala prepoznatljiva po socio-humanitarnom radu. Njeno ime je kandidovano ispred Udruženja za pomoć djeci sa posebnim potrebama. Pa znači mi mnogo, ne samo za mene, nego sve žene, majke koje imaju djeca sa posebnim potrebama, koje učestvuju u samom udruženju, koje se bore za svoju porodicu, za svoju djecu, za svoju obitelj, pogotovo majke koje imaju bolesnu djecu, znači mi mnogo. Osim žene godine, na 8. martovskoj zabavi proglašena je i majka sa najmlađom djevojčicom, kao i najstarija žena na prostoru Tesličke opštine. Najstarijom proglašena je 95-godišnja Ljeposava Ćelić iz Mladikovina, a najmlađu djevojčicu, staru 2 dana, rodila je Safeta Sivić iz Ruževića. Tradicija obilježavanja 8. marta u svijetu i kod nas traje već dugi niz godina. Starije generacije se toga sigurno sjećaju da je bilo možda i na malo glamurozniji način nego što je to danas, ali evo. Ovo je jedna prilika da pokažemo da žene imaju svoj dan, zaslužuju da imaju svoj dan i da svakako nastojaćemo u narednom periodu da taj dan obilježimo na adekvatan način. Ove godine je stiglo 10 predloga, onda smo se mi odredili i na jedan način vidjeli koje su to žene, kad je pitanje taj humanitarni dio aktivnosti, dale najveći doprinose na opštini Teslić i nije nam bilo teško da to izbodemo. Ono što nam fali nam više predloga. Ovogodišnja 8-martovska zabava održana je u motelu Rođo, a zahvaljujući organizatorima i drugim sponzorima, izabrane žene nagrađene su vrijednim nagradama.